plaću kada prođe sve. Kuda idu ljudi kao ja? Srpski folk pjevač Aleksandar Vuksanović, poznatiji kao Aca Lukas, imenovan je za novog predsjednika fudbalskog kluba Timok iz Zaječara. Klub koji se takmiči u prvoj ligi Srbije imenovao je Lukasa za predsjednika na sjednici upravnog odbora, što bi vjerovatno trebalo da mu zamrzne članstvo u Skupštini Crvene zvijezde. Razgovarao sam sa mnogim ljudima i drugarima, pa sam predložio Aleksandra Vuksanovića. Odlično poznaje fudbal, najcjenjeniji je kod mnogih navijača. Ima odlične odnose sa Bayerom iz Leverkusena i sa sponzorima koji mogu da dođu u klub, rekao je Saša Mirković, poznati estradni menadžer, predsjednik Skupštine opštine Zaječar i član upravnog odbora Timoka. Lukas bi vrlo brzo mogao da se nađe oči u oči sa voljenim timom iz Ljutice Bogdana ukoliko Timok obezbijedi plasman u Superligu sljedeće sezone, što je glavni cilj kluba, čiji je najveći uspjeh prvo mjesto u Srpskoj ligi Istok, kao i pobjeda protiv Partizana na stadionu JNA u okviru Kupa Srbije. Timok nije opterećen dugovima, bit će prioritet u budžetu, imaće oko 60 miliona dinara za predstojeću sezonu. Sa tim parama može se do Superlige. Novac grada bit će uložen u Timok. Što se tiče stadiona, već smo preduzeli određene mjere da bi izvođač radova završio posao do kraja godine. Održat ćemo sastanak sa građevinskom operativom koja izvodi radove na izgradnji i modernizaciji stadiona i razgovarat ćemo otvoreno, rekao je Mirković za Žurnal. Vuksanović će već u srijedu doći na novo radno mjesto gdje će se upoznati sa budućim saradnicima, fudbalerima, stručnim štabom, a prisustvovaće i meču sa Radničkim iz Pirota.